لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. Isto tako, Allah dželle dželaluhu, ako je vetar znak i sila na Allah dželle šanuhu, Allah go napravi ovoj vetar da mu služi jedan pejgamber alejhi selam. Na Sulejman alejhi selam. Ovo je vetar. Međutim, Allah u Kur'anu fasakharna lahu rih. To je sila i moć. Ama Allah dželle dželaluhu na Sulejman alejhi salatu vesselam mu dade moć da mu naredi na vetar da godine se kada saka. Da godine se kada saka. Od Jerusalim do Damask, v togašnjo vreme bilo potrebno mjesec dana so kamila da patuvaš. A Sulejman alejhi selam će mu narediti na vetar da ga odnese od Jerusalim do Damask nautru i na večer. Ovo je kuranski. A isto tako i u Bibliji go piše isto to. Deka Allah dželle dželaluhu mu dal na Sulejmana takva moć da može da upravlja su vetar. I duri se kažu deka koga je Sulejman alejhi selam go nosil veterot. Neko čovjek bil dole na zemlja, zemljodelec. Ja obrabotoval niva je kopal. I ko pogled na nebo, ko gleda kako veter go nosi na Sulejman alejhi selam. I reče ovoj zemljodelecov, reče ma atakum mulke Sulejman o Davud. Lele familiju na Sulejman i na Davud, koliko Allah vi dade, koliko Allah ve počesti i ve blagoslovi. I vetar mu odnese toj zbor vo uši na Sulejman alejhi selam. Reče subhanallah, slaven da je Allah, ma atakum mulke Sulejman o Davud. Slaven da je Allah koliko vi dade vam na familija na Sulejman i na Davud. I koja Sulejman alejhi selam go slušna toj zbor, mu reče na vetar da go spušti dolu na zemlja, do toj zemljodelec. I koja se spušti dolu na zemlja, toj zemljodelec počne da se tresi, da se plaši. Mu reče, ne se plaši. Sakam da go slušnam toj zbor što go reče preska. Preska reče jedan zbor, sakam da go povtoriš. Reče, ništa nošo ne rekov. Rekao, kaži go toj zbor što go reče. Reče, samo rekao, subhanallah, slaven da je Allah, koliko vima počesteno o familiju na Sulejman i na Davud. I to Sulejman mu reče, vallahi mu reče, to je zbor subhanallah, kaj Allah je povreden i potežok od sve što ima familija na Sulejman alejhi selam. Gledaš, čovjek na ruku veli subhanallah, na sežde veli subhanallah. Sve je subhanallah. Subhana rabbil ala, subhana rabbil azim. Subhanallah je zbor so koji čovjek se bliži do Allah dželešanu. Subhanallah je nama so koji site stvorenja koje Allah dželle dželaluhu gi stvoril mu pravat namaz i ibadet na Allah dželešanu. Subhanallah, slaven da je Allah i čist od sve koja mana.